Lomljenim slavskog kolača i prigodnim muzičkim koncertom školska slava obilježena je u Dobojskoj muzičkoj školi. Učenici ove škole Savin dan su obilježili muzicirajući na klaviru, violini, harmonici i gitari. Sviram klavir i za večera sam pripremio jednu recitaciju, pjevam u horu i sviram klavir. Zašto klavir? Pa zato što je to jednostavno moj omiljeni instrument. I što najviše voliš da sviraš? Pa, pa možda Sanje od Isidora Bajića i Etida od Burgmillera. Ovo je zaista lijepa jedna manifestacija. Lijepo je da se ovako okupimo, da ima muzike, da dođe narod, da čuje. Pa za danas ću svirati kompoziciju Sina Vikarilja. Danas ću bar Karol sam spremila da danas to sviram. Zašto klavir? Pa nekako mi je to, na njemu najviše mislim da može da se muzicira i da se, kako da kažem, dočara kompozicija. Direktor ove školske ustanove istakao je važnost obilježavanja slave u čast srpskog prosvetitelja. Mi gledamo da za Svetog Slavu, Svetog Savu napravimo da to bude najviše od domaćih autora. To nekad ne ispoštujemo u potpunosti, ali gledamo znači, da više domaće autore, s obzirom da je to jedna prilika da našu muziku tradicionalnu i umjetničku muziku, jeli, koja je od domaćih autora, da iskoristimo za ovaj moment. Školska slava Savindan, koja se proslavlja u čast Svetog Save, utemeljivača obrazovanja i prvog srpskog arhijepiskopa, obilježena je danas u nekoliko škola u Doboju različitim svečanostima, akademijama i muzičkim programom.